23. maja 2024. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je rezoluciju o Srebrenici kojom 11. jul proglašava Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici. Rezolucijom se osuđuje veličanje presuđenih ratnih zločinaca i poštivanje relevantnih odluka Međunarodnog suda pravde. Velikosrpske nacionalističke strukture sve agresivnije i učestalije negiraju genocid, isti glorifikuju te veličaju ratne zločine odgovorne za genocid i druge zločine počinjene nad Bošnjacima u Srebrenici i drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, Bošnjacima Sandžaka, kao i zločine počinjeni nad svim nesrpskim narodima na prostoru bivše SFRJ. Takva atmosfera u društvu predstavlja otvorenu prijetnju i sa pravom kod Bošnjaka u Sandžaku, u Bosni i Hercegovini, te ostalih nesrpskih naroda izaziva osjećaj straha i nesigurnosti koji se tokom vremenskog perioda kada je izvršen genocid u Srebrenici bili izloženi organizovanom državnom teroru. Veličanje genocida počinjenog nad bošnjačkim narodom u Srebrenici i veličanje osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića, kao i otvorene prijetnje koji se upućuju bošnjačkom narodu, postali su pravilo i sastavni dio svake veće okupljanje organizacionog od strane režima u Srbiji, a naročito na sportskim takmičenjima. Takva okupljanja su poligon za promociju mržnje i neprijateljstva prema Bošnjacima, a za šta odgovornost snosi srpski državni vrh i srpske službe bezbjednosti. Tolerantan odnos državnih organa Srbije prema tim negativnim pojavama za posljedicu će imati narušavanje međunacionalnih odnosa, povećan stepen neprijateljstva u državnim organima i institucijama. Donošenje rezolucije o danu sjećanja na genocid u Srebrenici od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i proglašenje 11. jula za Međunarodni dan sjećanja u Srebrenici stavljena je obaveza pred Republiku Srbiju da konačno prizna genocid u Srebrenici. A pored toga podsjećat ću vas da Međunarodni sud pravde kao pravosudni organ Ujedinjenih nacija presudom od 26. februara 2007. godine Srbiju proglašava krivom jer nije spriječila genocid iako je to mogla. Pravilo je da onaj ko ne prizna zločin, on je spreman i da ga ponovi. Ako znamo da Srbija negira genocid u Srebrenici, postavlja se pitanje šta su njeni planovi u budućnosti, a odgovor na to pitanje od izuzetnog je značaja za sve države i narode na Balkanu i njihovu političku i biološku egzistenciju. Politika koja je dovela do genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i zločina u Sandžaku mora biti adekvatno osuđena na njenim izvorima, a politička dobit ostvarena genocidom poništena kako bi generacije mogle u miru graditi sretnu sadašnjost i sigurnu budućnost.